organizaciji Kulturno-istorijskog društva Srba Severnog Banata Đorđe Servijski, ženskog hora Lira i Narodne biblioteke Branislav Nušić upriličen je program povodom dana primirja u Prvom svjetskom ratu. Istoričar Bojan Drašković iz Kanjiže, koji je održao ovo predavanje, osvrnuo se tom prilikom na značaj dana primirja kako u evropskom kontekstu, tako i za Srbiju i Srbe. Zašto je taj datum uopšte značajan za srpsku istoriju, to je za nas danas, jer je to u stvari jedan evropski dan. To je dan kada se slavi primirje u Prvom svjetskom ratu i danas su u stvari utihnuli topovi. Međutim, jako mali broj ljudi u Evropi danas uopšte zna da i svestan je koliko su Srbi značajni za taj datum. Proboj Solunskog fronta bio je taj datum koji je rešio bukvalno pitanje Prvog svjetskog rata, na šta nam do dan danas velike sile, naročito ta ista Evropa, nije zahvalna, čak šta više, ona nas kažnjava i jednostavno nije svjesna tog događaja. Istoričar Radovan Horvatov je ispred biblioteke održao pozdravnu i uvodnu reč na ovom predavanju. On se osvrnuo na pesmu Tamo daleko i objasnio kako je tekao njen razvojni put. Nije strahovito se doimalo, kako da kažem, taj utisak, ta pesma Tamo daleko. Evo se jako dobro koristkinje otpevale i odmah sam se setio toga podatka da je to nastalo na Krfu i da je Đorđe Martinović to komponovao. Kasnije se on prozvao Žorž, pošto je živio u Francuskoj. I ima više podataka, recimo, o toj pesmi kasnije i kod stranih izveštača, novinara ratnih, a i kod jedna od najpoznatije australijske književnice Cindy, ne znam sad njeno prezime tačno, koja je u svojim delima opisivala nedaće, kaže, srpske vojske na Krfu i uopšte na Solunskom frontu. I ona beleži da je ta pesma govorila o devojci, o ljubavi, o rodnom kraju, o dalekom i o težnji da se vrate vojnik. Kulturno-umetničkom dijelu programa nastupio je ženski hor Lira iz Novog Kneževca koji je otpevao državnu himnu pesme Tamo daleko, kreće se lađa francuska i Gospode usliši molitvu moju. Kako je istakla dirigentkinja ženskog hora Lira Aleksandra Necko, ovo je po drugi put da hor, biblioteka i udruženje Đorđe Servijski organizuje obeležavanje ovog značajnog datuma i da će se sa tim nastaviti i u budućnosti. Prvo sam jako zahvalna na pozivu gospodina Radovana Nježića ispred Kulturno-istorijskog društva Srba Severnog Banata, Đorđe Servijski, koji, eto sada da kažem, već drugu godinu poziva hor Lira iz Novog Kneževca da zajedno, prosto izborom naših kompozicija i istorijskim predavanjem, obeležimo ovako značajan datum za naš narod. Na kraju programa prisutni su imali prilike da postave pitanja predavaču i saznaju još po koju informaciju više. Kako je najavio Đorđe Banjac ispred udruženja Đorđe Servijski, za 25. novembar bit će upriličeno predavanje i kulturno-umetnički program povodom dana prisjedinjenja Banata, Bačke i Baranje Kraljevini Srbiji 1918. godine. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom stagnacije naredna 4 dana. Stanje vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 153 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 11,6 stepeni Celzijusa. Delimično oblačno vreme praćeno povremenom kišom i pljuskovima meteorolozi najavljaju za sutrašnji dan. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 7 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 13 stepeni. Duvaće južni vetar jačine do 11 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 88%. Intenzitet UV zračenja bit će nizak i dostići će vrijednost 1 UV indeksa. Biometeorološke prilike i dalje relativno povoljno utiču na sve hronične bolesnike i osjetljive osobe. Oprez je neophodan kod osoba sa varirajućim krvnim pritiskom i psihičkim tegobama. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolje i promjenljivo raspoloženje.